Dobroveče, poštovana publiko. Dobrodošli na godišnju dodelu nagrade Darko Kraljić, koju sedmi put organizuje Udruženje kompozitora Srbije. Ova nagrada se dodeljuje autoru za životno delo ili ostvarenje od posebnog značaja u toku protekle godine i nosi ime rodonačelnika domaće popularne pesme. Dobitnik nagrade za 2022. godinu je Slobodan Marković. Kompozitor, aranžer i pijanista, koji će se večeras predstaviti izborom svoje instrumentalne, vokalno-instrumentalne i primenjene muzike.
Čuli smo 4 instrumentalne kompozicije Slobodana Markovića. Za Slobu Markovića slobodno možemo da kažemo da je rodonačelnik naše popularne instrumentalne muzike. A sada, velika mi je čast da najavim učešće našeg proslavljenog LP duo u sastavu Sonja Lončar i Andrija Pavlović, koji će premijerno izvesti kompoziciju Tokata Anđelika u aranžmanu za 2 električna klavira. Uvek atraktivne interpretacije LP duo, ovoga puta premijerno izvođenje kompozicije Tokata Anđelika. A sada malo o našem večerašnjem laureatu. Slobodan Marković, kompozitor, aranžer, producent i pijanista, je do početka svoje bogate karijere pokazao da je višeslojna muzička ličnost. Kao muzičar sa klasičnim muzičkim obrazovanjem, a sa osjećajem za savremene muzičke tokove, u ovoj sredini uživa ugled i poštovanje koje je stekao izuzetnim doprinosom u više muzičkih pravaca. Kao vrsni pijanista nastupao je sa svim našim najpoznatijim orkestrima i muzičkim grupama.
Pominjemo njegov doprinos na legendarnim izdanjima Bijelog dugmeta, Zdravka Čolića, Olivera Mandića i mnogih drugih, a sa podjednakim uspehom je nastupao kao solista džez i simfonijskog orkestra. Slobodno se može reći da do danas, ne samo u Srbiji, već i na prostoru bivše Jugoslavije, nema popularnog interpretatora za koga Slobodan Marković nije napisao aranžman ili je bio u ulozi muzičkog producenta. Kao rodonačelnik elektronskog zvuka na ovim prostorima, svojim autorskim radom je postavio osnove estetike elektronskog zvuka koju danas slede generacije zaljubljenika ovog muzičkog žanra. U nastavku programa čućemo i videćemo kompozicije koje Slobodan Marković stvara u saradnji sa svojim dugogodišnjim saradnikom Aleksandrom Sanjom Ilićem. To su Princeza i Delta Project kao evergreen domaće popularne muzike, a zatim i autorske numere Melanholija u interpretaciji Zdravka Čolića i Kala i Kolo u izvođenju ansambla Una Saga Serbika. Thank you.
slušaju Sverečani. Krasno. I, naravno, posle toga sve ide lakše. Super, hajmo mi, recimo, sad za to dvoje ljudi jednu ljubavnu baladu. Misliš? Pa ja mislim da je to najrealnije. Ovaj aplauz sve govori. Kakva muzika, Slobodan Marković. Od princeze, Delta projekta, preko melanholije i do današnjeg dana. Od sećanja na neka divna muzička vremena do ove lepe sadašnjosti, Slobodan Marković. I sada malo o nagradi koju večeras dodeljujemo. Stručna komisija Udruženja kompozitora Srbije u sastavu Rade Radivojević, predsednik i kompozitor, Žarko Dančo, Jovan Maljoković, Vladan Vučković Paja i Dragoljub Ilić Ilke, jednoglasno je donela odluku da se prestižna nagrada Darko Kraljić za muzičko stvaralaštvo Životno delo u domenu popularne muzike za 2022. godinu dodeli kompozitoru Slobodanu Markoviću.
Molim predsjednika Udruženja kompozitora Srbije, kompozitora Radete Radivojevića, da uruči nagradu. Izuzetno mi je zadovoljstvo da po sedmi put naše udruženje dodeli ovu prestižnu nagradu koja neguje tradiciju domaće popularne muzike i afirmiše najviše vrednosti autorskog stvaralaštva. Imajući u vidu bogatstvo i izuzetan kvalitet ovako dugog delovanja Slobodana Markovića na našoj muzičkoj sceni, stručna komisija za dodelu nagrade dodelila jednoglasno nagradu Darko Kraljić za 2022. godinu kompozitoru, našem kolegi Slobodanu Markoviću. Slobo. To je ta nagrada. Čestitam. U svom životu retko kad, skoro nikad nisam imao tremu, ali sad evo noge mi se tresu. I prosto nemam reči da izrazim svoju zahvalnost, jer priznaću, dobio sam mnogo nagrada u životu, uglavnom za najbolji aranžman ili produkciju, ali ovo je ono što ubedljivo najviše cenim, upravo zbog toga što je dodeljena od strane kolega čije je znanje i autoritet na veoma visokom nivou i time sam mnogo, mnogo više počašćen. Ja, Rade, tebi i svima ostalima mogu samo da izrazim ogromnu, beskrajnu zahvalnost i ne znam stvarno šta bi još mogao da... Evo, zaista jedva stojim na nogama, moram da sednem za svoj instrument. Došao je trenutak kada ćemo slušati velike hitove za koje sam sigurna da ih svi znate i koji su već odavno osvojili vaša srca. Za sve ove kompozicije aranžmane je uradio naš laureat Slobodan Marković. Boga sam molila, neka mi snage da, da oprostim ti sve, zaboravim što pre, one duge molitve. Još si na mojim usnama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, ali mi nismo zaspali. Zora je šoše dve razbila, s nama
Thank you.
sećam se moje majke tužne i u suzama i ruke koja je zadrhtala. Ah, ah, kakva raskoš zvuka, kakva lepota, kakva emocija. Čast nam je što smo vaši savremenici Slobo, samo to možemo da kažemo. Uživamo večeras u svim segmentima vašeg stvaralaštva. Hvala. Vama, poštovana publiko, veliko hvala što ste svojim prisustvom ulepšali ovo veče. I sada ćemo se setiti 91. godine, Slobo, ako se ne varam. Vi ste tada bili u Rimu i dirigovali izvođenjem uživo. Tada na Euroviziji svirali su orkestri uživo, imali smo dirigente. I to je bio taj trenutak
kada je Baby Doll izvodila čuvenu kompoziciju Brazil. Sada ćemo je ponovo čuti, izvešće je Iva Lorenz. Brazil, to će vita ča ča ča, samo ti se to boli.